Privredno društvo u svojstvu investitora na širem području reke Prištavica, kršeći propise izvođenjem radova na izgradnji mini hidroelektrane Ravni, narušilo je prirodni ambijent uništavajući floru i faunu, što je za posljedicu imalo nestanak živog svijeta u reci Prištavica, navodi Vladan Sinđić, predstavnik Libergrafa. Prekršene su odredbe Zakona o zaštiti prirode, Zakona o vodama, kao i Zakona o planiranju i izgradnji. Druga krivična prijava se podnosi zbog postojanja osnovne sumnje da je privredno društvo izvršilo krivično delo prevara u obavljanju privredne delatnosti iz člana 223 stav 1 krivičnog zakonika. Postoje osnovi sumnje da je prijavljeno privredno društvo u svojstvu investitora u namjeri da sebi pribavi protivpravnu imovinsku korist, lažnim prikazivanjem i prikrivanjem činjenica dovelo u zabludu Gradsku upravu za urbanizam i time ovaj državni organ navelo da izda rešenje kojim se menja rešenje o građevinskoj dozvoli, a investitoru odobrava izvođenje radova suprotno vodnim uslovima izdatih od strane JVP Srbija vode, kao i ugovor o ustanovljavanju prava službenosti nad vodnim zemljištem u vlasništvu Republike Srbije, koje se ogleda u uništenju rečnog korita i okolnog vodnog zemljišta koje je prouzrokovalo navedenim nezakonitim postupanjem prijavljenog investitora. Investitor je pre izdavanja upotrebne dozvole trebao da pribavi izveštaj tehničke komisije da je izvedeno stanje na izgradnji ovog objekta jednako projektnom, međutim izvedeno stanje bilo je suprotno, istakao je Sinđić.